Dodikove izjave o izbacivanju tužilaca iz okružnog tužilaštva Banja Luka kritizirao je i prvi čovjek VSTV-a Milan Tegeltija. On je danas o slučaju u Dragičeviću u Banjoj Luci razgovarao s glavnim tužiocem RS-a Mahmutom Švrakom, glavnim tužiocem okružnog javnog tužilaštva u Banjoj Luci Želimirom Lepirom. Razmatra se mogućnost da se zbog određenih okolnosti predmet uputi tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Predstavnici okružnog javnog tužilaštva Banja Luka iscrpili su sve istražne mehanizme i zato su odlučili predmet proslijediti tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva zatražio je smjenu tužilaca u RS-u zbog opstrukcija u istrazi o smrti Dragičevića. Prije toga je poručio da će braniti ako treba i fizički policiju, potom da će i sam pozvati građane na proteste ukoliko se slučaj ne riješi. Izjave predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika, u kojima je atakovao na integritet okružnog javnog tužilaštva, nisu primjerene, ocijenilo je Visokosudsko i tužilačko vijeće. Tužilaštva kao dio pravosudnog sistema u Bosni i Hercegovini moraju biti lišena svake vrste neprimjerenog pritiska, bilo političara, bilo javnosti, bilo koga drugog, jer samo na takav način mogu svoj posao raditi profesionalno, kako bi na kraju krajeva interesi građana u konačnici bili zadovoljeni. Premda se nekada čini da postupci traju sve više dugo, zaista su nekada ti postupci složeni i teški i zbog toga nekada treba i razumjeti da tužioci ne mogu da ponude rješenja na tanjiru. Brane Milošević, za kojeg MUP RS-a navodi da je napao policajca tokom protesta Pravda za Davida u Banjoj Luci, pušten je na slobodu. Kaže, nikad ranije nije bio privođen, a više nema nikakvih dilema da je policija 100% umješana u smrt Davida Dragičevića. Ovakav MUP, odmetnut od naroda, radi samo u službi tajkuna, kriminalaca i njihove djece. Tvrdi, zlostavljanje, mučen i prijećeno mu je. Vidjeći kako policija radi, kako je nas u roku 24 časa sve pohvatala sa nekih videonadzora, sa snimaka, da su tako radili kada je prijavljen nestanak Davida, David bi danas bio živ i mi ne bi imali nikakvih problema. A da je policija u to upetljana, znači 100% je upetljana u sklanjanje tih dokaza. Znači ja više dileme nemam. I Dragan Lukač odjednom je nezadovoljan radom tužilaštva, tvrdi policija je sve uradila na vrijeme. Odmah na početku, podsjećamo, policija je utvrdila da se David Kobne noći potukao s tri osobe, opljačkao jednu kuću i s mosta skočio u rijeku. Okružno tužilaštvo Banja Luka proslijedilo je Osnovnom sudu optužnicu protiv krim tehničara zbog uništavanja dokaza u slučaju ubistva Davida Dragičevića. Podignuta je krivična prijava protiv patologa Željka Karana zbog lažnog toksikološkog nalaza, odnosno njegovih tvrdnji da su krvi u urinu ubijenog Davida Dragičevića nađeni LSD, marihuana i alkohol. Nakon pritiska javnosti, okružno javno tužilaštvo Banja Luka ranije je podiglo optužnicu protiv nepoznatih izvršilaca za ubistvo Davida Dragičevića. Davidov otac Davor kaže, želja mu je bila da predmet preuzme tužilaštvo, te kako se nada da će konačno uslijediti hapšenje Milorada Dodika, predsjednice RS-a Željke Cvijanović, Dragana Lukača, tužilaca Lepira i Vreće, patologa Karana i svih iz MUP-a. U međuvremenu Banjom Lukom prolazili su transporteri, čija je glavna uloga, građani kažu, izazivanje straha.